Želimo vam dobro večer. Na početku dnevnika Prima mreže najvažnije vijesti. Uskoro početak izgradnje bolnice istočno u Novo Sarajevo, najavio predsjednik Dodik. Orić prijeti i podmićuje svjedoke, potvrdili izvori MUP-a Srpske. Istočno Novo Sarajevo, Banja Luka, Nevesinje i Beograd proslavili krsnu slavu Spasovdan. Lider Mosta Božo Petrov najavio novi ultimatum HDZ-u i domoljubnoj koaliciji. Teroristički napad u centru Tel Aviva, 4 mrtvih. Sutra prije podne sunčano, popodne na oblačenje povremeno sa kišom. Predsjednik Republike Srpske Milorad Dodik i resorni ministar Dragan Bogdanić posjetili su danas bolnicu Istočno Sarajevo i sa rukovodstvom ove zdravstvene ustanove razgovarali o dinamici izgradnje novog i savremenog bolničkog objekta. Posjeta bolnici u Istočnom Sarajevu organizovana je dan nakon raspisivanja tendera za izgradnju nove bolnice u postojećem kompleksu u naselju Kasindo. Predsjednik Republike Srpske Milorad Dodik istakao je da bolnica Istočno Sarajevo ima značajnu javnu funkciju i nakon dosadašnjih adaptacija odlučeno je da se gradi novi bolnički objekat koji će biti centralni na ovom prostoru. Sredstva od oko 50 miliona maraka za izgradnju nove bolnice ići će na teret vlade i budžeta Republike Srpske, rekao je Dodik. Želimo da postaknemo što je bolje moguće uslove za rad ovde, za stanovnike koji gravitiraju u ovom prostoru, da obezbedimo neophodne funkcije koje bolnički centar ovog tipa treba da ima i mora da ima. Predsjednik Srpske je podsjetio da su u ranijem periodu bile očekivane određene donacije za bolnice u Istočnom Sarajevu, ali da one nisu stigle. Negirao je spekulacije da su donacije za bolnicu Istočno Sarajevo preusmjerene za gradnju nekih objekata u Aleksandrovcu. Resorni ministar Dragan Bogdanić precizirao je da je međunarodnim tenderom za izgradnju nove bolnice, koji je raspisan juče, predviđena izgradnja bolničke zgrade površine 10.000 kvadratnih metara sa potrebnom opremom. Prema idejnom projektu finansiranje će ići po modelu da izvođač isfinansira gradnju, a onda u narednih 7 godina kroz rate, počeo od 1. januara 2017. Vlada Republike Srpske, odnosno Ministarstvo zdravlja, izvrši plaćanje. Orijentaciona cijena je znači negdje oko 50 miliona konvertibilnih maraka sa uračunatim PDV-om i sa uračunatim kamatom na uloženi kapital. Ministar Bogdanić zatražio je od direktora bolnice Gorana Todorovića da se u toku gradnje nove bolnice kadar dodatno edukuje, da bi stanovnici ovog regiona imali kvalitetnu zdravstvenu zaštitu. Bogdanić je naveo da bi gradnja nove bolnice trebalo da počne za oko 2 mjeseca i da traje 18 mjeseci. Predsjednik Republike Srpske Milorad Dodik rekao je da je odnos Rusije prema Republici Srpskoj i Bosni i Hercegovini korektan i da on ne utiče na kreiranje odlika i upravljanje u BiH, za razliku od odnosa zapadnih zemalja. Priča o uticaju Rusa služi za dnevno potkusirivanje, kaže Dodik. On je danas u Istočnom Sarajevu izjavio da se slaže sa zaključkom Savjeta za implementaciju mira u BiH da pojedini političari koriste govor mržnje, a kao primjer naveo je donedavnog turskog premijera Ahmeta Davutoglu, a te poglavara Islamske zajednice u BiH Huseina Kavazovića. Što se mene tiče, ja ne mrzim ni Bošnjake, ni Muslimane, nikoga ne mrzim, ali isto tako, ali veoma volim Srbe. I nisam spreman da prihvatim bilo šta što bi bilo loše za Srbe i njihove dobre namjere apsolutno nikada nisam razumio na taj način. Dakle, što se tiče ovih koji tu nešto karikiraju ili fingiraju neke ozbiljne sastanke, pikam, mislim da je krajnje vrijeme da se to ugasi, da to ne postoji. Previše intervencionizma u ovoj Bosni i Hercegovini, stranci ne doprinese ničemu dobrom u ovoj zemlji. Sve što ovdje ne funkcioniše, oni su zaglavili u blato promjena Dejtonskog sporazuma. Visoki predstavnik je taj koji je devastirao politički sistem uspostavljen međunarodnim ugovorom i Vijeće za implementaciju mira se i sastaje samo da bi opravdalo njegove velike plate 24.000 eura mjesečno koliko on prima i da bi govorio kako on je neophodan i kao nešto dobar.
Ambasada Ruske federacije u Bosni i Hercegovini izrazila je rezervu na dio teksta komunikea sa sjednice Upravnog odbora Savjeta za sprovođenje mira u BiH koji se tiče euroatlantskih integracija BiH, čime je skrenuta pažnja na odsustvo konsenzusa u BiH u vezi sa perspektivom članstva zemlje u NATO. Izrazili smo neslaganje u vezi sa uključivanjem u tekst zajedničkog komunikea Upravnog odbora Savjeta za sprovođenje mira tačke o temi integracije BiH u euroatlantsku alijansu. Ne vidimo razlog za odvojeno potpisivanje euroatlantske problematike u dokumentu koji je u kontekstu sprovođenja Dejtonskog mirovnog sporazuma, saopšteno iz ambasade Rusije u BiH. Ambasadori smatraju neprihvatljivim uporne težnje alijanse da uprkos trenutnoj realnosti u BiH upliće narode ove zemlje u svoje opasne igre i da za te svrhe koristi Kancelariju visokog predstavnika u BiH i Upravni odbor PIK-a. Ministar inostranih poslova BiH Igor Crnadak izjavio je danas u Banja Luci da će na sjednici Savjeta ministara BiH tražiti da direktor Agencije za statistiku BiH Velimir Jukić povuče odluku o programu obrade rezultata popisa stanovništva. Mora da se utvrdi naravno iz kojeg razloga izostaje eventualno vraćanje određenih kredita prema predviđenoj. Sjednica Savjeta ministara BiH trebalo bi da bude održana u utorak 14. juna i sigurno je da ću tražiti da navedena odluka bude povučena, kaže Crnadak, dodajući da nije siguran u podršku kolega iz Federacije Bosne i Hercegovine. Odluka gospodina Jukića nakon političkog dogovora lidera stranaka da se to pitanje ostavi za novembar mjesec je ugrozilo mnogo više od popisa. Dakle, nije više samo pitanje popisa, nego je u pitanju sada jedno poljuljano povjerenje. Ja mislim da je najbolji način da se to povjerenje vrati, da se vrlo jednostavno, od isto tako gospodina Jukića, donese odluka o stavljanju van snage prethodne odluke. Govoreći o zaključcima Savjeta za provođenje mira, Crnadak je rekao da u Bosni i Hercegovini ne postoji konsenzus o konačnom članstvu NATO. Ovaj savjet ministara i ova struktura vlasti ide sa tim da se sarađuje sa NATO-om. Na platformi koju imamo do sada to ćemo i raditi. Nema konsenzusa. Predsjednik Vlade Republike Srpske Željka Cvijanović izjavila je da su irelevantni zaključci Savjeta za provođenje mira u BiH, te da već godinama ne čita komunike jer ne vidi smisla u tome. Ona je ocijenila da davanje mišljenja na taj način, odnosno podržavanje nekog pojedinca koji je donio neku odluku, pokazuje nakaradnost države u kojoj se uopšte može vijećati na taj način. Dakle, ovdje institucije treba da rade svoj posao i ovdje moraju da se uvažavaju pravila konsenzusa i dogovaranja prilikom odlučivanja, pogotovo kad je u pitanju nešto toliko suštinski i važno kao što je to popis stanovništva. Dakle, niko nema nikakvo autonomno pravo da vodi procedure o popisu ili nekoj drugoj važnoj stvari sam. Predsjednik Narodne skupštine Republike Srpske, Nedeljko Čobrilović, potvrdio je danas da u ovu zakonodavnu instituciju još nije stigao zahtjev za održavanje posebne sjednice o popisu stanovništva u BiH. U Ministarstvu unutrašnjih poslova Republike Srpske potvrdili su za RTRS da je pokrenuta obimna istraga o pritiscima, ucjenama i podmićivanju svjedoka u slučaju koji se pred sudom BiH vodi protiv Nasera Orića za ratne zločine nad Srbima u Podrinju. Kako Radiotelevizija Republike Srpske saznaje, svjedoci tužilaštva Bosne i Hercegovine izloženi su gotovo svakodnevnim prijetnjama, o čemu je MUP Srpske prikupio obimnu dokumentaciju i dostavio tužilaštvu BiH. Kako su mediji ranije objavili, na području Bratunca poznat je slučaj jednog biznisena koji je jednog od svojih radnika, a koji je važan svjedok u slučaju Orić, ucijenio otkazom ukoliko bude svjedočio pred sudom BiH. Nezvanično svjedocima po Srebrenici i Bratuncu Orićevi saradnici nude i do 50.000 konvertibilnih maraka u zamjenu za iskaz koji optuženog neće dovesti u vezu sa počinjenim ratnim zločinima na Srbima. Na području Ozrena i Posavine prema operativnim saznanjima nalazi se nekoliko srpskih masovnih grobnica koje moraju biti ekshumirane, izjavio je član kolegijuma direktora Instituta za nestala lica BiH Milutin Mišić. Mišić ističe da bi ekshumacijom ovih, kao i velikog broja drugih srpskih grobnica, bio otklonjen zastoj u procesu traženja nestalih Srba u BiH. Mišić je naveo da u Institutu za nestala lica BiH trenutno postoji više od 150 nerealizovanih zahtjeva za ekshumacije, od kojih je većina iz Banja Lučke kancelarije Instituta za nestala lica, jer se pretpostavlja da je riječ o srpskim žrtvama. Porodice nestalih iz Republike Srpske, kaže Mišić, očekuju da konačno budu završene ekshumacije deponije u sarajevskom naselju Buđa Potok, na Alpašinom polju, kao i na lokaciji Kazani.
Predsjednica vlade Republike Srpske Željka Cvijanović izjavila je da treba istražiti kredite Investiciono-razvojne banke Republike Srpske jer krediti nisu poklon, već novac koji se mora vraćati. Mora da se utvrdi, naravno, iz kojeg razloga izostaje eventualno vraćanje određenih kredita prema predviđenoj dinamici, ali isto tako znam da IRB sama i po službenoj dužnosti naravno preduzima određene radnje, podnosi određene prijave i vodi o tome računa, ali apsolutna podrška tom procesu. Predstavnici Saveza za promjene održat će večeras u 19 časova protest u Prijedoru protiv rasprodaje prirodnih resursa i prodaje državnog kapitala u rudnicima željezne rude Ljubija. Ove proteste predstavnici vlasti u Srpskoj karakterišu kao politikanstvo i obmanjivanje javnosti, dok iz opozicije kažu da je nedopustivo da vlada želi sumnjivoj kompaniji da proda prirodne resurse i državni kapital. Iz gradskog odbora DNS-a Prijedor pozvali su građane da razmisle da li da se odazovu pozivu Saveza za promjene za večerašnji skup u Prijedoru ili da u miru i dostojanstveno izađu na izbore u oktobru i tada iskažu svoje političko mišljenje. Za večeras najavljeni skup opozicije u Prijedoru protiv prodaje državnog kapitala u rudnicima željezne rude Ljubija, predsjednik Republike Srpske Milorad Dodik ocijenio je politikanstvom najveće vrste. Premijerka Srpske Željka Cvijanović proteste je okarakterisala obmanjivanjem javnosti i odvlačenjem pažnje od promašaja koje opozicija čini na nivou Bosne i Hercegovine. Mi smo već bili donijeli odluku da i mi se pojavimo u Prijedoru, pa vjerujemo da će to biti isprazna priča, pa nismo htjeli da damo značaj. Nema ničega lošeg u namjeri da se proba, dakle, osnažiti ili dovesti investitor da bi se otvarala nova radna mjesta ili stavilo u pogon nešto što očito nije funkcionisalo na način kako je trebalo. Gradonačelnik Prijedora Marko Pavić izjavio je da je najavljeni protest u Prijedoru političkog karaktera i da ne doprinosi stabilnosti u ovom gradu, te pozvao građane da ne nasjedaju na rušiločku politiku na ulici. Večerašnji protest predsjednik Gradskog odbora Demokratskog narodnog saveza Prijedor Milenko Đaković ocijenio je čistim političkim skupom koji je organizovan pred oktobarske lokalne izbore. Gdje na neki način se uzbunjuju, iznemiruju i građani koji inače su već na neki način u svojim razgovorima, u pripremama i odlučivanju za koga će glasati na izborima u oktobru 2016. godine. Poslanik SDS-a u Narodnoj skupštini Republike Srpske Miladin Stanić izjavio je da je nedopustivo da vlada Srpske rasprodaje prirodne resurse. O svih resursa koje koriste privatnici u Republike Srpskoj, Republika Srpska gotovo nikakve koriste nema. Gradski odbor Srpske demokratske stranke Prijedor osudio je uvrijedljive i prijeteće grafite upućene istaknutim stranačkim liderima, funkcionerima i poslanicima SDS-a, PDP-a, NDP-a i Srpske radikalne stranke Republike Srpske. Iz SDS-a navode da su o grafitima obavijestili i Centar javne bezbjednosti Prijedor. Danas je Spasovdan, krsna slava istočnog Novog Sarajeva, Banja Luke, Nevesinja i Beograda. Obilježavanje krsne slave u istočnom Novom Sarajevu počelo je sinoć svečanom Spasovdanskom akademijom. Jutros je služena liturgija u crkvi Svetog velikomučenika Georgija na Vracama, a potom su položeni vijenci na rekonstruisani spomenik na vojničkom groblju na Vracama i obilježen dan formiranja prve Sarajevske mehanizovane brigade. Nakon slavskog obreda ulicama opštine prošla je slavska litija. Od 20 časova bit će održan koncert kulturno-umjetničkog društva Slavija, a za sutra je planirano otvaranje igrališta i turnir u basketu, kao i muzički program Dani izvorne pjesme te koncert etnogrupe Trag. Između dvije slave u opštini Istočno Novo Sarajevo urađeno je mnogo i ove godine započeti su ili planirani mnogi infrastrukturni projekti. Ovo je jedna od sredina u Republici Srpskoj koja i u ovim teškim vremenima snažnim koracima ide naprijed, a u ovoj godini za realizaciju projekata bit će izdvojeno više od 2,5 miliona konvertibilnih maraka. Istakao je načelnik opštine Istočno Novo Sarajevo Ljubiša Ćosić. Dovoljno je reći da budžet opštine 2012. 5 miliona 23.000 ove godine 9 miliona 480 hiljada u rebalansu. Svo povećanje koje smo ostvarili i investirali prije svega u infrastrukturne projekte na području ove opštine prezentovali smo brojne. Gradski park, obdanište, nastavak radova na izgradnji doma zdravlja, brojne saobraćajnice u centru, uređenja, rekonstruisane ulice u ruralnim mjesnim zajednicama, vodovodi, kanalizacije, sve ono što čini život ovih ljudi ovdje i što pokušava da im olakša život i poboljša kako ovim u centru, tako onim i u selima. Mislim da smo uspjeli, pored ovog infrastrukturnog dijela, izuzetno dobro sarađivali sa poslovnom zajednicom, pružali direktnu podršku kroz finansijski poticaj privrednicima i poljoprivrednicima, malim zanatlijama,
redovna izdvajanja za stipendije studentima, sredstva za pronatalitetnu politiku, podrška svim sportskim klubovima na području opštine, kulturnim i nevladnim organizacijama. Zaista mislim, rijedak primjer opštine za koju se može reći da je pozitivna hobotnica. Najveće blago ove male opštine sa 38 kvadratnih kilometara ljudi. Ljudi kojih je sve više svakim danom u ovoj opštini i broj stanovnika se u kontinuitetu povećava, to nam garantuje da će ti ljudi da kreiraju kritični potencijal za dalji razvoj. Povelja opštine Istočno Novo Sarajevo povodom Spasovdana krsne slave ove lokalne zajednice sinoć je na Spasovdanskoj akademiji dodijeljena predsjedniku Srpske Miloradu Dodiku za zasluge u pomaganju njenom razvoju. Plakete opštine dodijeljene su i direktor osnovne škole Sveti Sava Danijeli Mrdi za doprinos razvoju ove škole i posthumno ratnom vojnom invalidu Daliboru Džebu koji je preminuo prije 2 mjeseca. Ja sam došao da podržim načelnika prije svega i njegov napor zajedno sa njegovim rukovodstvom ovdje da u ovoj opštini naprave razliku. I oni su to uspjeli u svom mandatu i mislim da će da to bude trebao biti primijećeno. Oko priznanja, naravno da mi je čast, ali u svakom slučaju mislim da ono priznanje pripada najviše građanima ove opštine, načelniku i njegovim saradnicima. U okviru slavskih svečanosti jutro su položeni vijenci na rekonstruisani centralni spomenik u Miljevićima i obilježen dan formiranja prve Sarajevske mehanizovane brigade. Vijence je položio i predsjednik Srpske. Opština Istočno Novo Sarajevo ove godine, kao što je obećala krajem prošle, prvi infrastrukturni projekat koji smo završili definitivno jeste ovaj projekat rekonstruisanog spomenika u koji smo uložili skoro 30.000 maraka vlastitih sredstava. Tadašnje rukovodstvo opštine gradeći ovaj spomenik je postavilo spomenjene obilježje u vidu krsta samo i on je vremenom, zub vremena ga je nagrizao zaista, ali je imao svoju funkciju i mi smo odlučili da to uljepšamo, uradimo ovaj ovdje popločani plato sa odgovarajućim stepenicama, podignemo spomenjene obilježje, evo da kažem, uradimo jarbole, osvjetljenje i sve ono što treba da ga čini ljepšim, dostojanstvenim i zaista je tako. Ko je imao priliku da bude prije i da uporedi sada, to je tako, ali to nije ništa za pohvaliti, ja sam to rekao u svom govoru, to je samo vraćanje malog dijela duga za ovim ljudima čije kosti leže ovdje. Danas smo se okupili iz tri razloga na ovom svetom mjestu gdje je izvršena rekonstrukcija, osvećenje rekonstruisanog krsta, časnog krsta po meni, poginulim borcima odbrane otadžbinskog rata srpskim i ruskim dobrovoljcima. Položaj boračke organizacije u opštini Istočno Novo Sarajevo je zadovoljavajući. Imamo izuzetnu saradnju sa načelnikom opštine i korektno. Naše stavove i zahtjeve uvažava. Lomljenje slavskog kolača obavljeno je u restoranu Aurora, a u večernjim časovima ulicama opštine prošla je slavska litija. U 20 časova bit će održan koncert kulturno-umjetničkog društva Slavija. Za sutra je planirano otvaranje igrališta i turnir u basketu, kao i muzički program Dani izvorne pjesme, te koncert etnogrupe Trag. Litijom oko sabornog hrama Hrista Spasitelja te slavskim obredom danas je u Banja Luci obilježen Spasovdan, krsna slava grada. Obilježavanje Spasovdana kao i svake godine počelo je svetom arhijereskom liturgijom. Zatim su njegovo preosveštenstvo, vladika Banjalučki Jefrem i gradonačelnik Slobodan Gavranović po običaju izlomili slavski kolač. Hram Hrista Spasitelja bio je prepun vjernika, od onih najmlađih do najstarijih. Svi su praznici veliki, ali Spasovdan je posebno veliki praznik. Dolazimo svake godine, ja i supruga, budemo tu, posjećamo kako se napravila crkva. Ovo je zaista jedan svečani praznik koji je vrlo lijepo doći u što većem broju. Drago nam je da je tu omladina naša se pridružila nama starijima i da oni znaju šta je Spasovdan. Smatram da ne znaju, da ne bi mnogi ni dolazili. Poslije rata i prije rata, bivše Jugoslavije, kraljevi Jugoslavije se to održava Spasovdan. Da. Šteta je samo što nema naroda puno ovdje, još više nego što bi trebalo biti. Prvi čovjek Banja Luke čestitao je građanima, ali i sveštenstvu Hrama Hrista Spasitelja krsnu slavu, vjerovatno po posljednji put u funkciji gradonačelnika. On je poželio da se Spasovdan slavi i u narednim godinama, decenijama i vjekovima, kako bi se očuvali pravoslavni običaj, jezik i kultura. Zato i mislim da i današnje slavlje uz veliko učešće naših sugrađana jeste jedno bogatstvo kojim smo obogatili grad Banja Luku i vratili se nekim našim korijenima, nekim našim ranijim slavljima,
koje su bile prekinuta i evo Banja Luka već od 1991. godine svake godine obilježava ovu krsnu slavu i mislimo da će tako biti i u budućnosti dok traje ovaj grad. Nakon crkvenih obreda svečana litija tri puta ophodila je saborni hram Hrista Spasitelja. Spasovdanskoj litiji su se pridružili mnogobrojni Banjalučani, sportisti, folkloraši kao i pripadnici 3. pješadijskog Republika Srpska puka oružanih snaga BiH. Spasovdan slave je istočno Sarajevo, Nevesinje i Beograd. Svetom arhijerejskom liturgijom i slavskim obredima u Nevesinju danas je obilježena krsna slava Nevesinja i sabornog hrama u ovoj opštini. Današnjim svečanostima prisustvovao je veliki broj Nevesinjaca, ali i gostiju sa strane. Slavskim svečanostima prisustvali su crkveni velikodostojnici, predstavnici lokalne, izvršne i zakonodavne vlasti, boračkih organizacija, javnih institucija, preduzeća i gosti iz hercegovačkih opština. Svetu liturgiju u hramu Vaznesenja Gospodnjeg služio je umirovljeni episkop Zakumsko-hercegovački Atanasije sa sveštenstvom eparhije. Nakon bogosluženja tradicionalna svečana litija prošla je gradskim ulicama. Lomljenje slavskog kolača i slavski obred obavljeni su u porti sabornog hrama. Čestitajući veliki praznik, vladika Atanasije je poželio da Nevesinje uvijek bude grad jedinstva, radosti i napretka. To što Nevesinje i saborni hram proslavljaju Vaznesenje Hristovo kao krsnu slavu, dokaz su dubokih korijena pravoslavlja na ovim prostorima, poručuje vladika Atanasije. Čestitku u sveštenstvo i građanima uputili su i načelnik opštine Momčilo Šiljegović i predsjednik crkvenog odbora sabornog hrama Boro Vasiljević. Tradicija posle rata, znači kada je opština praktično počela da slavi, zajednički slavimo svih ovih godina, skupa crkva u Nevesinju i opština Nevesinje. Znači, bez obzira sve što se dešava, znači mi smo smogli snage, Nevesinje uvijek bilo uz crkvu, neveski narod bio uvijek uz crkvu. Imamo svoje goste iz susjednih opština, načelnice, predsjednike skupština, narodne poslanike i danas je sve u znaku veselja, radosti, kao što vidite, crkvena avlija je puna. Pravo proslavljamo i nadam se da ćemo to raditi i u buduće. U porti hrama okupio se veliki broj vjernika. Za sve njih Spasovdan je poseban praznik. Vjerni narod je došao od crkvi, a i to u velikom broju, što je izuzetno pozitivno, znači ostao je vjeran tradiciji. Slavili su ovdje Srbi valjda. Kroz vijekove su slavili. U porti hrama pripremljen je kulturno-zabavni program koji je bio u znaku izvornosti i tradicije Nevesinskog kraja. Nastupili su članovi kulturno-umjetničkog društva Nevesinje i hor sabornog hrama. Spasovdan slava grada Beograda obilježena je liturgijom Vaznesenskoj crkvi i litijom. Liturgiji koju je služio patrijarh Srpski Irinej prisustvovao je domaćin slave pomoćnik gradonačelnika Borko Milosavljević, koji je zatim sa patrijarhom predvodio litiju centralnim gradskim ulicama. Od kada je despot Stefan Lazarević 1403. godine dao Beogradu status prijestolnice u čast obnove i napretka, grad je za slavu uzeo Spasovdan. Stara zavjetna slava simboličko ukazuje na uzdizanje grada iz pepela i neuništivu nadu i vjeru u budućnost. Početak žetve pšenice očekuje se za nekih 20 dana, međutim cijena otkupa pšenice još se uvijek ne zna. Poljoprivrednici su ogorčeni zbog pokušaja sembirskih mlinara da obare cijenu pšenice. 30 i nešto miliona maraka posticaja duguje resorno ministarstvo, a očekuje se i pad otkupne cijene mlijeka. Sve su to ozbiljni razlozi zbog kojih su sembirski proizvođači nezadovoljni i zbog kojih su najavili proteste na današnjoj preskonferenciji. Na početku sezone žetve pšenice sembeski poljoprivrednici susreću se sa ozbiljnim problemom da ne znaju cijenu otkupa ni imena otkupljivača. Prethodnih godina cijena otkupa pšenice kretala se od 30 do 35 maraka. Ove godine mlinari uslovljavaju da cijena ne bude veća od 20 maraka. Mi smo zadovoljni što se tiče trenutno sa usjevom pšenice, ali vidit ćemo još, vidite da su prilike vremenske veoma nepovoljne, da nalete gradonosni oblaci ovdje nad Sembirijom, pa nadamo se da će to, da će taj brzo žetva i početi za neki 20-25 dana, mi se nadam do mjesec dana najkasnije, i da ne bi došlo da mi na kombajima sjedimo i vršemo pšenicu, a da se još ne zna cijena pšenice. Svake godine nam određuje cijenu neko ko nije kupio kilogram pšenice na području grada Bijeljine.
Ja razumijem da dođeš do prometa koji žitoprometa ima uvijek najbolju volju da nadane najbolju cijenu. Međutim, to nekoliko privatnika koji ne kupuju apsolutno, oni se pitaju sa tim našim pomoćnicima ministara. Obećanje ministra Mirjanića prilikom razgovora sa sembeskim proizvođačima da će posticaj biti isplaćen do kraja aprila mjeseca palo je u vodu. Trenutno celokupan dug za posticaj iznosi preko 30 miliona maraka. Gospoda iz mljekara pokušali da i udruženje mljekara Republike Srpske pokušali da napravi nekako priču i da direktno prozvoju premijer gospođu Željku Cvijanović, onda su se oni malo osvrnuli pa su odmah sutri dan isplatili neki 5 milijuna. Oni trenutno imaju dvije premije za mlijeko i nešto za protivgradnu zaštitu. Otkupna cijena mlijeka iznosi 50 feninga po litri. Ukoliko obore cijenu mlijeka, samo će opstati domaćini koji imaju preko 100 krava, a takvih je možda 5 u cijeloj Semberiji. Više od par dana ljekari ne otkupuju mlijeko ljudi koji apsolutno ne znaju šta će s njim, prosipaju ga, bacaju ga. Najave što će cijena mlijeka spasti na 30 feninga, koja je apsolutno ispod svake rentabilnosti i održivosti bilo koje farme da može da opstane na 30 feninga cijeni mlijeka. Uz premiju koja je 30 feninga je, već se duguje za ovu godinu 6 mjeseci. To je već, ljudi već ne mogu nikako da opstanu i već se gase farme, već stoka se rasprodaje, zato je tako jeftna cijena, kukuruz je već 42 marke. Ukoliko se posticaji ne isplate, iz udruženja sembeskih proizvođača najavljuju nove proteste kako bi na taj način skrenuli pažnju javnosti da je briga o domaćoj proizvodnji od državnog značaja. Diskriminacija i mobbing svakodnevne su pojave na našim prostorima, a nisu obišle ni istočnu Hercegovinu. Po prvi put u Trebinju danas je održan forum protiv diskriminacije na kome su razmijenjene informacije i iskustva, ali i predočene mogućnosti borbe protiv ovih pojava. Organizator foruma je OEPS. OSC misija u Bosni i Hercegovini danas je po prvi put organizovala forum protiv diskriminacije u Trebinju. Cilj ove inicijative je da služi kao platforma za razmjenu informacija i iskustva, ali i povezivanje nevladinih organizacija i javnih ustanova da zajedno se krene u borbu protiv diskriminacije. Cilj ove inicijative je da služi kao platforma za razmjenu informacija i iskustava, izgradnju kapaciteta i povezivanje među organizacijama civilnog društva, institucija ombudsmena za zaštitu ljudskih prava BiH, lokalnih vlasti, besplatne pravne pomoći i ostalih profesionalaca koji su aktivni na području borbe protiv diskriminacije. Fokus današnjeg sastanka je da se prodiskutuju posljednje informacije koje se tiču zabilježenih problema i predmeta, odnosno slučajeva diskriminacije na području Istočne Hercegovine. Tačne podatke o diskriminaciji na području Trebinja i Hercegovine OSC još nema, pa je ovaj forum jedan od načina da se sazna ali spriječi ova pojava na vrijeme. Predstavnici udruženja Stop Mobbing iz Trebinja kažu da je diskriminacija u ovoj regiji na jako visokom nivou. Bez saradnje nevladinog sektora i javnih institucija mi ništa ne možemo. Želja nam je i da promovišemo, znači, tu borbu i da pokrenemo svijest kod građana o borbi protiv diskriminacije koja je danas na jako visokom nivou. Kažem, naročito diskriminacija u zapošljavanju, evo imamo tu invalide koji su jako diskriminisani, zatim borba protiv diskriminacije kod trudnica, porodilja. No diskriminacija nije jedina pojava sa kojom se treba boriti. U stopu je prati i mobbing, koji je sve više zastupljen na ovim prostorima. Učenici osnovne škole Pale uz podršku svojih nastavnika sinoć su u Sportsko-poslovnom centru Peki organizovali donatorsku žurku pod nazivom Kad se naše ruke slože. Prodato je 1700 ulaznica koje su koštale 5 konvertibilnih maraka, a prikupljeni novac namijenjen je za renoviranje škole. U programu je učestvovalo 820 učenika, predstavljena su i učenička postignuća, a potom je održana žurka na kojoj je gostovao Bojan Vasković, pjevač Lexington benda. Osnovna škola Pale je najstarija vaspitno-obrazovna ustanova na Palama u koju se dugo nije ulagalo, istakao je direktor škole Željko Forcan i naveo da je u prvoj fazi rekonstrukcije potrebno adaptirati školsku kotlovnicu i zamijeniti stolariju, za što je potrebno oko 300.000 maraka. I ovu prvu fazu uključio se i predsjednik Republike Srpske, gospodin Milorad Dodik, koji je donirao oko 100.000 maraka. Mi smo večeras sa ovom našom žurkom, koji su
inicijativu pokrenuli naši učenici, a prihvatili roditelji i nastavnici, da kupovinom karte od 5 maraka, jednom donacijom, damo i mi jedan doprinos u rekonstrukciji naše škole. Vjeroučitelj Aleksandra Srdanović naglasila je da su djeca došla na ovu ideju jer su vidjela da se godinama ništa ne ulaže u njihovu školu koja je stara 60 godina. Divni su. Djeca su zaista čudo, njih samo treba pravilno usmjeriti i treba ih slušati. Veoma često treba i njih poslušati, imaju sjajne ideje. Donatorska žurka, kad se naše ruke slože, kažu učenici, svojevrsna je pouka i kako se treba organizovati. I naučit ćemo da se organizujemo i to će nam koristiti buduće u životu. Pa važno je time stičemo i nova iskustva i znamo kako u buduće da radimo dalje vrijeme. Doprinos uspjehu žurke, kad se naše ruke slože, dao je i pjevač grupe Lexington Bojan Vasković. Pomoć je ovako jednoj ustanovi, pogotovo u ovim krajevima, ja ovo zovem mojim krajevima, zato što mi to mi je posebno drago i veliko mi je zadovoljstvo i čast da budem ovdje, da nekim svojim prisustvom, nekom pjesmom svojom pomognem ovim ljudima. Žurkom je ispraćena i još jedna generacija svršenih osnovaca, a podijeljene su i nagrade učenicima koji su postigli najbolje rezultate u nastavnim i van nastavnim aktivnostima. Lider Mosta, manje članice vladajuće koalicije u Hrvatskoj, Božo Petrov, postavio je danas novi ultimatum HDZ-u i domoljubnoj koaliciji. Ili da konačno okončaju krizu vlade tako što će u narednih 24, 48 ili 72 sata postrojiti 76 poslanika za koje tvrdi da ih imaju ili da predlože novog potpredsjednika u vladu ili novi izbori. Petrov je u izjavi novinarima ispred Banskih dvora rekao da ne pristaje ni na kakve ponude šefa HDZ-a Tomislava Karamarka i da nema namjeru da podnese ostavku. Naprotiv, on smatra i očekuje da Karamarko što prije podnese ostavku, a da HDZ u aktualnu vladu predloži novog potpredsjednika kako bi, kako je rekao, vlada nastavila normalno da radi. Izricanje presude vlasniku Delta Holdinga Miroslavu Miškoviću zakazano je za 20. jun nakon što mu je u Specijalnom sudu u Beogradu danas okončano suđenje povodom optužbi da je oštetio putarska preduzeća i utajio porez. Tužilaštvo je za organizovani kriminal u izvršnoj riječi zatražilo da sud osudi Miškovića na kaznu od 12 godina zatvora i novčanu kaznu, dok je Miškovićeva odbrana tražila oslobađajuću presudu. Miškoviću se sudi za pomaganje sinu Marku u utaji poreza, a optužen je i za krivično djelo zloupotrebe službenog položaja zbog navodnog izvlačenja para iz putarskih preduzeća. Mišković i njegov sin Marko bili su uhapšeni u decembru 2012. godine. Dvojica palestinskih napadača ubili su 4 osobe u pucnjavi ispred zgrade Izraelskog ministarstva odbrane u Tel Avivu, u području sa velikim brojem radnji i restorana. Uhapšena su obojica napadača i identifikovani su kao Palestinci iz sela u blizini grada Hebrona na zapadnoj obali. Jedan od njih je ranjen i nalazi se u bolnici gdje je podvrgnut operaciji. Na snimcima kamera za nadzor vidi se kako muškarci obučeni u odijela i kravate koji glume goste restorana odjednom potežu automatsko oružje i počinju da pucaju. Pucnjava se u popularnom komercijalnom kompleksu Sarona je jedan od najozbiljnijih napada u glavnom gradu Izraela od kada je palestinsko nasilje intenzivizirano prošlog mjeseca. Izraelski premijer Benjamin Netanjahu nakon povratka iz Moskve odmah je otišao u Ministarstvo odbrane da bi sa ministrima i šefovima službi bezbjednosti razgovarao o trenutnoj situaciji. Potom je posjetio mjesto napada i taj događaj opisao kao hladnokrvno ubistvo. Američki State Department najoštrije je osudio pucnjavu i naglasio da takvi kukavički napadi na civile nikada ne mogu biti opravdani. Izrael je danas saopštio da je suspendovao dozvole za ulazak na teritoriju te zemlje za 83.000 Palestinaca tokom muslimanskog mjeseca Ramazana. U saopštenju se dodaje da je pristup Izraelu zamrznuti za 200 stanovnika Gaze koji su već dobili dozvole za posjetu rođacima tokom Ramazana.
Najmanje 25 osoba je danas poginulo, a 70 je ranjeno u dva odvojena bombaška napada u Bagdadu, saopštila je iračka policija. Na meti napada bili su vojni punktovi i poslovni dio Bagdada. Napadi su se odigrali u vrijeme kada iračke snage pokušavaju da istisnu ekstremiste Islamske države iz Faludže, njihovog uporišta zapadno od Bagdada, prenijele su agencije. U ulici u poslovnom dijelu grada eksplodirao je automobil pun eksploziva, usmrtivši najmanje 15 ljudi, više od 50 je ranjeno. U sjevernom predgrađu Bagdada napadnut je vojni kontrolni punkt. Više od 130 boraca grupe Islamska država poginule je u ofanzivi protiv uporišta džihadista u Manbidžu na sjeveru Sirije, saopštila je danas aktivistička organizacija Sirijska observatorija za ljudska prava. Ofanzivu na terenu provode kurdski i arapski borci koji imaju vazdušnu podršku koalicije na čelu sa Sjedinjenim Američkim Državama. U operaciji koja je pokrenuta 31. maja tokom vazdušnih udara poginulo je i 30 civila, uključujući 11 djece, navodi observatorija. Manbidž je ključni strateški grad pod kontrolom Islamske države na sjeveru Sirije. To je tačka koja povezuje tursku granicu Iraku koja je pod kontrolom islamista. Gledali ste Dnevnik. Hvala vam za pažnju i ugodno večer. Uskoro početak izgradnje bolnice istočno u Novo Sarajevo, najavio predsjednik Dodik. Orić prijeti i podmićuje svjedoke, potvrdili izvori MUP-a Srpske. Istočno Novo Sarajevo, Banja Luka, Nevesinje i Beograd proslavili krsnu slavu Spasovdan. Lider Mosta Božo Petrov najavio novi ultimatum HDZ-u i domoljubnoj koaliciji. Teroristički napad u centru Tel Aviva, 4 mrtvih. Sutra prije podne sunčano, popodne na oblačenje povremeno sa kišom.